Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da neće biti vanrednih republičkih izbora. Vučić je rekao da je Srbija na pola puta ka boljitku i najavio da će, ako se nastavi dobar trend u javnim finansijama, biti povećane plate u javnom sektoru i penzije. Najteži deo smo prešli, dobro stoje svi brojevi po pitanju javnih finansija i u aprilu mesecu, rekao je Vučić. On je također naveo da Srbija mora da bude postavljena na stabilne temelje. To je ono što je vlada Srbije uspešno do sada radila, zaključio je premijer Srbije Aleksandar Vučić. Početak suđenja osmorici pripadnika žandarmerije koji se terete za prebijanje Andreja Vučića i Predraga Malog, kao i dvojice vojnih policajaca koji su bili sa njima, ponovo je danas odloženo za 30. april u Višem sudu u Beogradu. Suđenje je odloženo zbog sprečenosti sudije Svetlane Aleksić, saopštila je prisutnima u sudnici sudija Zorana Trajković. Prethodno suđenje je krajem marta odloženo jer nisu svi optuženi primili optužni predlog. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da će danas ili sutra biti završen izveštaj o kvaru aviona vlade kojim je predsednik Srbije Tomislav Nikolić prošle nedelje krenuo u posetu Vatikanu. Ovo su ozbiljne stvari i moramo da znamo šta je bilo, kazala je Mihajlović za televiziju Pink. Ona je navela da je sve što se sada priča o kvaru aviona rekla kazala. Guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković izjavila je da je dinar ojačao, ali da je zadatak Narodne banke Srbije da sprečava prevelike oscilacije kursa. Dinar jeste ojačao, ali je naš zadatak da sprečimo oscilacije kursa u oba smera i to dosledno činimo svim merama, pa i intervencijama na međubankarskom deviznom tržištu, rekla je Tabaković. Prema njenim rečima, Narodna banka Srbije ima obavezu da sagleda celinu, da se bori za nisku inflaciju, za finansijsku stabilnost i zato svojim radom i izjavama doprinosi ukupnoj stabilnosti sistema. U saradnji sa Fondacijom Pazova za najugroženije, preduzeće Super Kompaniji Starih Banovaca, koji se bavi proizvodnjom nameštaja, danas je uručio nameštaj porodicama u Tekiji kod Negotina. 20 porodica, čije su domaćinstva ugrožena poslednjim poplavama, po želji potrebi nameštaj će dobiti danas, a u sredu će biti montiran. Vrednost pomoći je oko 1,5 miliona dinara i ovo je druga donacija starobanovačkog preduzeća građanima koji su pretrpeli štetu od poplava. Preduzeće Super Kompanije zajedno sa Fondacijom Pazova za najugroženije u maju prošle godine pomoglo meštanima Jamene kod Šida, rekao je Petar Aković, vlasnik firme Super Kompanije. A opština Stara Pazova drugu godinu za redom obeležava Svetski dan Roma nagrađivanjem najboljih romskih učenika i studenata. Ove godine ukupno 22 učenika i studenta su nagrađena vaučerom u vrednosti od 5.000 dinara za učenike osnovne škole i 10.000 dinara za srednjoškolce i studente. Nagrade im je uručio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Lokalna samouprava o pripadnicima romske nacionalne manjine brine tokom cele godine, a ne samo na Svetski dan Roma, istakao je danas koordinator opštinske kancelarije za inkluziju Roma Aleksandar Balinović. Nagrađenim đacima čestitao je i načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje Željko Šolaja, istakavši kako su pripadnici romske nacionalne zajednice uzeli učešće u brojnim kulturnim manifestacijama, programima i projektima od interesa za našu opštinu. Gradski hor Stara Pazova i ansambl Etno Sound Srbija i Omladinski tamburaški orkestar Hrvatskog kulturno-prosvetnog društva Tomislav iz Golubinaca priredili su sinoć publici u Staropazovačkoj pozorišnoj sali vrlo dopadljiv koncert odabrane romske, ruske i domaće narodne muzike. Prvi put su ova dva orkestra nastupala sa gradskim horom, a kako su posle koncerta izjavili rukovodioci Bane Jovanović, Šanjika, Saša Mazinjanin i horovođa Radmila Andrejević, saradnja će i biti nastavljena. U opštinskom derbiju 22. kola Srpske lige Grupa Vojvodina u Starim Banovcima fudbaleri Dunava i Radničkog iz Nove Pazove su igrali 0-0. U 22. kolu Novosadsko-Sremske lige u Novim Banovcima Mladinac je pobedio Crvenu zvezdu iz Novog Sada sa 1-0, a Sremac iz Vojke je savladao Mladost u Bačkom Jarku sa 2-1. Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo Borac u Novom Sadu sa 2-1.
Zbog elektromontažnih radova, sutra u Staroj Pazovi u periodu od 8.30 do 13.30 bez napona je ulica Svetosavska od broja 1 do broja 29 i ulica Kralja Petra I, brojevi 2 i 4. A tu spadaju Pošta, Erste Banka, Mesna zajednica Stara Pazova, Ekonomska škola, Poreska uprava i Agricol Banka. A vreme sutra, nakon vedrog i svežeg jutra, tokom dana pretežno sunčano. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna oko 16 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.